بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Allahu dželle šanuhu se zahvaljujemo na neizmjernim blagodatima. A u istinu, najveća blagodat, jedini islam koji nas je uputio u sve pojedinosti i pore našeg života. A nakon te blagodati, blagodati dini islama, zahvaljujemo se njemu subhanahu wa ta'ala što nam je dao porodicu, što nas je učinio kao ljude porodičnim i od samih nas stvorio naše supruge kako bi zajedno uz Allahovu pomoć kročili ovom prelijepom vjerom i zajedno zaslužili Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo i time stigli do dženetskih prostranstava. I kao što je došlo vjerodostojno od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je čedna i čestita supruga pola imana. Neka je salavat i selam na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodcu, ashabe i sve one koji slijede od dobrog sudnjega dana. Jedan orientalista je rekao, kaže, ako želiš da uništiš jedno društvo, na tebi je da uništiš tri stvari. I ako te tri stvari uspiješ da uzdrmaš, od tog društva nema više ništa. Prvo je porodica. Ako se uspije dovesti žena do položaja da je stid da kaže da je domaćica, da je majka, da ne radi zato što odgaja svoju djecu, da želi da bude u pomoći svome suprugu, da mu hizmeti, da mu bude pokorna, ako se dovede žena do tog, na taj stepen, da je stid toga, to je već ogroman pokazatelj da je ona podlegla pod uticaj onih koji žele da razvale muslimansku porodicu. Jer koliko god ljudi kao muškarci bili jaki, sposobni, oni koji Allah dželešanuhu i obavezao i počastio da budu glava kući, ako druga strana, žena, ne bude uzela svoj dio posla da obavi onako kako treba, ta kuća i porodica neće funkcionisati, pa makar čovjek preuzeo i svoj i njen dio. Zbog toga jaka kuća i stabilna porodica se u većini slučajeva ogleda na čvrstini žene, a ne na čvrstini muškarca. Nakon toga, kaže, drugu stvar moraš uništiti ako želiš uništiti jedno društvo. Školstvo. Da učitelj, onaj ko te podučava, onaj ko ti daje znanje, ko te upućuje, da nema veliko mjesto u tvom životu. (Clears throat)
da nema uticaj na našu djecu. Da se napravi sistem i program da je dijete, da dijete ima veće pravo nego njegov učitelj. I da učitelj mora da šuti ako nešto dijete priča i da ne smije da replicira. I da ako želi da ukaže, to mora na najljepši način ili da šuti. To se sistemski tako radi da bi se srušili, da bi se srušili autoriteti. I onda većina nas, kada završimo osnovnu školu, nikada više u životu ne nazovemo svoga učitelja ili učiteljicu, niti im ikad poruku pošaljemo, niti ikad, ikad više vidimo u životu. I ako ih sretneš putem, haj, haj, i to je ta zahvalnost njihovog strpljenja godinama, što ste naučili slovima, brojanju, da se ne stidiš, da znaš pomnoži dva broja, podijeliti, i tako dalje, i tako dalje. E gdje je onda, onda uloga i autoritet i mjesto onog učitelja koji te naučio sufaru, arapsko pismo, Kur'an i Kerim, da znaš da klanjaš, da znaš kako se posti, šta kvari post, šta kvari namaz. Koliko mi odgajamo svoju djecu da kada ih pošaljemo u školu Kur'ana ili na predavanje, da znaju da poštuju tog učitelja koji ih uči. Da li svojoj djeci kažemo, ono je naš učitelj, otiđi posebno ga poselame. Idi sine, poljubi ga u čelo, on nas uči islamu, jer on ako nas ne bude učio islamu, nećemo znati kako doći do Allahovog zadovoljstva. Toga nema, to je se izgubilo. Halal te što moram ovako reći. Koliko nas pije kahvu sa svojim profesorom, završili smo fakultete, koliko se puta čujemo sa svojim šejhom, pošaljemo mu samo poruku, selam aleikum, mislim na tebe, Allah te nagradio sve što si uradio za mene, dovoljno. Kako ćemo to raditi kad mi svojim roditeljima ne šaljemo takve poruke? Ne mogu, ne možemo, ja ne mogu ni očekivati, niti možemo očekivati jedni od drugih da to radimo kad naša majka zna po 15 dana da čeka našu poruku. Kad otac čeka poziv po mjesec dana, pa onda vidjeli ste na internetu, ona ima slika onog starijeg čovjeka kako plače, pa dole ima i na arapskom, prevedeno je na dosta jezika. Da je odnio svoj mobitel u radnju, kaže popravite mobitel, ne radi mi, kaže, ne zvoni. Kad je ovaj majstor pogledao, mobitel u redu, kaže dedo, mobitel je u redu, kaže, nema nikakve smetnje na njem, i zvoni. I onda on počeo da plače, pa kaže zašto plačeš, pa kaže nekoliko mjeseci me djeca još nisu nazvala. Ne može mi niko dokazati da postoji sistem koji nam zabranjuje da budemo u dobrim odnosima sa svojim roditeljima. Niti mi iko može dokazati da ti neko zabranjuje da svome učitelju, profesoru iz osnovne škole, svome šejihu, onome ko te naučio sufaru, svome efendiji, da pošalješ poruku i kažeš hvala ti. Ništa više. Esalamu alaikum, hvala ti. Kažeš to, hvala ti na sve što si mi uradio za mene. Jel nam niko brani? Niko nam ne brani, tako mi je Allah. Ali, niko nam ne daje taj osjećaj da trebamo to da radimo. Slabo je one pozitivne medije koja nas usmjerava ka tome. Jer medija koja ima, koja postoji, koja se vrti 24 sata, na džambo plakatama, na LCD ekranima, na ulicama, na radijima i tako dalje, poziva nas da se naslađujemo. Poziva nas da udovoljavamo svojim strastima. Poziva nas da zaboravimo na sami sebe i na svoje duše. I da radimo protiv sebe. A kamoli da onda radimo protiv onih koji su nam najmiliji, poput porodice, naših roditelja, naših učitelja, naših komšija. Odgovorno tvrdim da je greška u nama.
jer nema opravdanja u tom pogledu, pogotovo ako nakon što saznamo i razmislimo i dođe nam ideja do naših glava da to ne zapišemo i da to sutra ne sprovedemo u svoju praksu. I da to bude dio naše, da kažem, porodične prakse, da uvažavamo, da imamo pogled takav jedan pozitivan na i osvrt na naše roditelje, na naše učitelje i one koji su nas odgajali. Pa onda sa pravom možemo da očekujemo sutra da i nama naša djeca šalju poruke. Da nama naša djeca šta? Zovu nas na telefon često, da pitaju za naše stanje. I možemo očekivati da naše dijete sutra kaže: babo, majko, hvala ti što sme podučila Fatih. Ja ti se zahvaljujem jer ja danas najmanje 17 puta proučim Fatihu: hvala ti, Allah te nagradio, majko moja. Ali kako ćemo očekivati da naše dijete napiše takvu jednu poruku ako mi nismo napisali takvu jednu poruku? Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kema tedinu tudan, onako kako ti budeš radio, tako će i drugi raditi sa tobom. Pa neće Allah dželešanuhu ostaviti onog vrijednog mu'mina koji bude pazio na na ovu stvar, a da sutra neće neko paziti na njega kada mu bude najpotrebnije. Kada mu jedna možda riječ bude potrebna da može da ustane na dvije noge. Svi smo mi mladi i svi možemo sebe. Ali svojim očima gledamo iz dana u dan generacije koje se rodile prije nas, da nije baš takvo stanje. Jesmo li kad razmišljali da ćemo doći u njihovo stadi, u njihove godine, kad nam bude potrebno da nam naše dijete donese čašu vode iz kuhinje? Nećemo biti u stanju. Sad smo jaki, sad možemo izazvati 100 ljudi na dvoboj, ali doći će dan kad neće biti tako. Treba razmišljati unaprijed. Jer islamski učenjaci, kada govore, baš ovaj šejh Kureim Rađe, hafidhahullahu ta'ala, kad nam je dolazio u Bosnu, i Bosna je počašćena da je mogla da ugosti jednog takvog sina ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, koji stoji za jednog od najučenijih ljudi u Kur'anu koji danas hoda zemljom, a ima preko 80 godina. Ispričat ću vam ukratko šta se desilo, pa je možda Allah dželešanuhu zbog te dove dao da on dođe već dva puta u Bosnu, a ima 85 godina. Prve godine mog odlaska u Damask zadužio me moj šejh Ebu Humejd, koji je imam Fahdove džamije u Sarajevu. Čovjek sa najljepšim glasom, koji prelijepo uči Kur'an. Ja odgovorno tvrdim, a to je možda malo i pretjerivanje, pošto sam učio dugo godina kod njega Kur'an, pa njegovo učenje me dodatno čini emotivnim i fascinira me. Slušao sam na stotine hiljade učača Kur'ana i to me zanima, to mi je profesija. Nikada još nisam čuo čovjeka da uči Kur'an poput njega. Da svaki harf izlazi iz njegovih usta i ti vidiš da taj harf je prvo prošao kroz njegovo srce, pa tek onda izašao kroz njegova usta. Kaže mi: hoćeš u Damask? Reko: hoću. Kaže: u Damasku ima jedan čovjek, zove se Muhammed Kareim Rađe, ja ga ne znam. Kaže: kad ga vidiš, otiđi mu kući, poselami ga od mene i reci mu da sam mu ja poslao pismo iz Medine, grada Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, prije 17 godina, tražeći od njega u tom pismu da učim Kur'an kod njega u Damask, da dođem. Pa kad je, kaže, dobio to pismo, krenuo je s druge strane, onaj, kaže, prazni dio pisma i rekao mi je: dobro došao u Damask, onaj, moj plemeniti učeniče, ja ću te primi, dođi da učiš Kur'an. Jer mu je ovaj objasnio kod koga je sve učio Kur'an, položio je za Iđezetnamu, šejh Mohamed Sadik Ebu Humejd, naš šejh iz Sarajeva, položio je Kur'an pred šejhom koji je kroz ovih 40 ili 50 godina podučavanja Kur'ana samo dvojici ljudi dao iđazu za Kur'an. Njemu još jednom čovjeku. Zove se Tamim Zu'bi, poznati učač Kur'ana iz Medine koji je porijeklom iz Sirije. Kad mu je ovaj to napisao, kaže: bujrom kod mene. Međutim, Allah nije olakšao da šejh naš ode u Damask da uči kod njega. I to je se onda vratilo se njemu pismo, on je to pismo ostavio da ga čuva za uspomenu, međutim, Allah je dao
da nije došao do Damaska. I sada ja kao njegov učenik idem u Damask da poselamim šeha. Dolazim ja za Bajram, puna kuća kod šeha Muhameda Kureima. I uleme, i taliba, i moj budući šejh tu služi, ne znam ja ni njega tada. A ja kupio mushaf na 10 kirajeta koji je tahkik uradio šejh Muhammed Kareim. Ja, meni je u glavi rekao da mu čestitam Bajram, da mu kažem šejh samo se potpiši na ovaj mushaf da ga ja s hađijama pošaljem za Bosnu šejhu Ebu Humejdu, to će njemu biti hedija do neba. I ja njega selamim, rekao, selam aleikum šeha, na, rekao, ja sam iz Bosne, došao sam ovdje da studiram, a rekao, imam za tebe jedan haber. Prvo jedan, rekao, selam, pa onda haber. I ja njemu tako ispričao, o, on se iznena, kaže, ja se ti, kaže, toga ne sjećam. Kaže, ako ti tako kažeš, to je to. Rekao, vidiš je. Ja imam, rekao, ovaj mushaf, kupio sam ga, znao njegov mushaf, što je on. Bil se, rekao, mogao ti potpisati, rekao da ja pošaljem u njemu s hađijama, rekao, to će njemu biti, rekao, on je sad u Bosni dole. Kaže, daj vam. A ovaj, njegov učenik, kaže, šejh, ljudi dolaze, svaki dvije minute, 50 ljudi ulazi, čestita mu Bajram i ljubi šeha u ruku. Kaže, šejh, ostavi taj mushaf, nema vremena, ljudi ulaze, znaš, pusti ovoga mališana što je tu došao iz Bosne, nešto priča. Kaže, šejh, ne, kaže, daj vam odmah. I traži pečat sa kojim on udara na iđazetname. Kad završiš kod njega hatm Kur'ana na pamet, on s tim pečatom udari, kaže, dajte taj pečat nosit. Kak je ovi sa ljudi skoče, šta je sad ovo? Morao sam ovom ispričati. I počeo da piše, Bismillah Rahman Rahim, kaže, od Muhameda Kareima Rađiha, poštovanom šejihu Muhammedu Sadiku Ebu Humejdu u Bosni. Kaže, dragi šejhe, on njega naziva. Dragi šejhe, kaže, ja te nisam vidio, ali kaže, zavolio sam te. I molim Allaha Đalešanuhu da nas spoji, kaže, ili u Mekki, ili u Damasku. I ja, kaže, bi volio da ti predamnom učiš Kur'an i to bi mi bio ponos. Znači, čovjek koji je hiljade i hiljade hafiza izveo, tako govori. Molim Allaha Đelešanu, kaže, da nas sastavi u dobro na dunjalku i na ahiretu, selam i pečat. I on zatvara, kaže, evo ti, kaže, ovo je, rekao, še, to je, a već ovi ljudi što su bili tu, oni već tek biraju. I od sreće, i od, jer nisu navikli od šeha, on je strog bio. Nema kod njega par riječi. I nisu navikli od njega tako da je nekome se otvorio. I on men daje mushaf, kaže, čekaj. Vrati, kaže, daj olovku. Kaže, što ja nisam rekao u dovi i u Bosni, kaže. Da se nađemo i u Bosni. Kad oni se počeše smijat okolo. Pa kakav ti šejh i Bosna 85 godina. Gdje je Bosna, gdje je, oni misli u Rusiji, znaš, oni misli da je Bosna u Rusiji. Kaže, i u Bosni. I uze onaj, ovako napravi, onaj trokutić, ono, znate kako se na... Kaže, i u Bosni. I zatvori dade mi ga. I taj mushaf preko hađija došao oko šejha Ebu Humejda. Prošle su, braćo, godine. 10 godina od tada prošlo. Šejh Muhammed Kareim Rađih dolazi u Bosnu, nalazi se sa šejhom Ebu Humejdom Fahdavoj džami i za 7 dana šejh Ebu Humejd uči na pamet, prouči pred njim cijeli mushaf i on mu daje džazu za Kur'an. I Allah je počastio da kad je, pošto i džaza nije bila tu sa njim, to je cijeli senad napisan, fino potpis, kad je dolazilo iz Katara, kad je dolazila i džaza, ja sam je preuzeo i predao šejhu Ebu Humejdu. Pogledajte, knjiga, Damask, džaza, krug se zatvorio. I onda drugi put kad šejh Kareim dolazi u Bosnu, onda sam ja učio pred njim i onda mi je stavio pečat na moju džazetnamu da posvjedoči da sam hafiz Kur'ana. To su, pogledajte kako je divno, je li tako? Taj bratski, to samo u islamu ima, ovo nema nigdje, braćo, nigdje, nema te opcije, nema tog načina odgoja da može ovako ljude spajati, kao što islam spaja. Zar nije prelijepo? Allaha mi na sličan način možemo napraviti atmosferu u svojim životima. I u porodičnim krugovima, i sa roditeljima, i sa rodbinom, i sa braćom i sestrama svojim, i onda širiti taj krug i širiti pozitivnu energiju, da na taj način ostavimo porodicu zajedno. Jer neprijatelji,
islama i neprijatelji čovječanstva, prije svega šeitan, iblis, lanetullahi alejhi, pa onda svi njegovi oni konjanici, podanici i pješadija, rade na tome da razvale islamsku porodicu. Rade na tome da razvale kršćansku porodicu. Rade na tome da razvale židovsku porodicu. Sve porodice, da ih učine naopakim. Jer šeitan, kako mrzi muslimane, tako mrzi i nemuslimane, zato ih gura u neistinu. On mrzi cijelo čovječanstvo. Vi mislite da on voli neke ljude, jel? Pa on je zbog ljudske vrste u džehennemu. I zato je rekao gospodaru, Allahu, priznaj Allaha, ostavi me do sudnjega dana. Zašto? Da bi jeo i pio, jel? Da bude fino. Ne, ja ću ih, kaže, zavoditi sa tvog pravog puta. Wala uhwiyannahum ajma'in. Sve ću ih zavesti, vidjet ćeš. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Osim tvojih iskrenih robova. Njih neću, kaže moć. I Allah mu onda kaže, nećeš nad njima sultana imat. Ja ti neću da priđeš. Ali onda kad se napravi hirz, kad se napravi štit, da se ne može prići jednoj muslimanskoj porodici, da se ne može prići jednom muslimanskom društvu, bratstvu, jednom džematu, sa tim pozitivnim relacijama. Da ne zahladne. Kaže, zahladilo bratstvo. Zahladile metode koje nas čine braćom. Mi smo braća, hvala Allahu. Klanjamo jednom safu, jednom se Allahu klanjamo. Jednoj kibli se okrećemo. Na jedan hač se odazivamo. Lebejk Allahume lebejk. Nema dva hađa. Ali problem je često u tim sitnicama, ta metodologija. Kako ostaviti prijatelja? To ljudi su knjige, braćo, napisali o tome. Kako sačuvati prijatelja? Lahko ga izgubiti, ali ga je teško sačuvati. Ali sačuvam prijatelj 20, 30, 40 godina, pa to je blago. Da ti imaš nekoga 40 godina u sebi. To je jedan od dokaza da si ti ljudina. Sestra koja je sačuvala prijateljicu u ime Allaha 30 godina, to je nema, znači tu je pečat, to je hajirli osoba. Jer njihovo prijateljstvo je moglo da uništi gibet, potvore, mahalske priče, ali znači čim je to sačuvalo se, znači tu je bilo hajirli tema, tu je bilo ljubav ime Allaha, tu je bilo ustrajnosti na pravom putu, pored svih obaveza koje žene imaju, od porodičnih obaveza, djeca i tako dalje, domaćinstvo, kuća. Ali to je prijateljstvo. I zato Allahov poslanik alejhiselatu vesselam, kada je njegova prva supruga Hadidža bint Huvejlid radijallahu anha, kada je preselila, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nakon njene smrti je čuvao, kaže, sa njenim prijateljicama, čuvao, kaže, te relacije, da im je s vremena na vrijeme slao poklone, kaže, u ime moje supruge Hatidže, za vaše dugogodišnje prijateljstvo koje ste imale, da vam se zahvalim, da budem uz vas podrška i da znate da moja porodica, porodica Muhammeda ibn Abdillaha, sallallahu alaihi wasallam, nije zaboravila prijateljstvo koje je gajala moja supruga koju sam najviše volio. Čak i nakon smrti Hatidže radijallahu anha. Znači, uništiti. Kad ti uništi školstvo, kad ti uništi tvoj obzir prema djecu, ostavite mobitel. Ostavi mobitel. Oduzet ću ti ga drugi put. Neću ti ga vratiti. Kad ti to uništi, onda, kaže, ide na treće. Uništavanje autoriteta. I dijete 3 godine ima. Priča mi čovjek koji je porijeklom iz Kosova u Njemačkoj. Kaže, dijete poslao vrtić 3 godine. On radi, supruga radi. Druga djeca, kaže, starija, šta će dijete 3 godine, makar 2-3 sata, nekoliko sati da bude dok su djeca ova druga u školi, dok je među smjena, da bude u vrtiću. Kaže, dijete, lože, kaže, sinčić moj veliki 3 godine. Kaže, babo, ne znaš da priča, kusa. Babo, babo, staje. Šta je bilo? Kaže, babo, ja ću te prijaviti policiji. Šta? Samo me, kaže, ovako dirni, ja, kaže, rekla mi je ova odgajateljica u vrtiću, ti mene, kaže, ovako, ja policiju, tebe policija uzme. Ma čekaj, kaže, otišao u vrtić, izvrnuo sve naopako. Kako vas nije stid? Koliko, kaže, ti dugo znaš moje dijete, onoj odgajateljice?
dvije sedmice. Ja sam ovo dijete rodio. Ja sam ga doveo na ovaj svijet. To je ovdje, odavde izašlo. Ha? Odavde je to izašlo. Ja sam ga hranio. Noćima nisam spavao dok je temperatura imala. Gdje si ti bila? Sram vas si ti bilo nalijepio i kaže, kako to možete? To je uništavanje autoriteta. Općih autoriteta, kao što je naša ulema, naši mislioci, naši profesori, naši doktori, doktori u svakom smislu, pa i medicinari. Evo, sad se u Sarajevu priča da na Koševu u bolnici operacije vrše portiri. Kaže, rastjerano je, pravi kadar je rastjeran. I taj koji je napisao taj tekst i obrukao to, dobije infrakt i spasio mu život na Koševu. Ko ti je spasio život? Portir, jel? Kako te Allah iskuša, a? Odmah u par dana. Ajde sada kod portira tamo. I nisi podlegao. Kaže, jedva mu život spasili, bio je u kritičnom stanju. Pa dobro, da nije bilo sposobnih ljudi da ti dadnu medicinski tretman ko da bi ti preživio. To su opći autoriteti. Ulema, ma kako kaže ulema? Vidiš da ne smije ništa da kaže. Pa ovako, pa ulema sultana, pa tagutska ulema, pa ona ulema, pa oni učenjaci, ma kakve, kaže, vidi da su ovi kukavci, ovi daje. I ti, tvoje srce, što kažu tabijini, kad su došli mu atezile da se raspravljaju sa njima, kaže, da se raspravljam sa ovom, kaže, ne. Ne dolazi obzir. Mi smo, kaže, ubijeđeni ste vi na krivom putu. Kad se pravite, na pravi put vratite, glavešine mu atezila, oni glavni, to nisu džahili da ti njih pozivaš na islam, da su oni nešto zazubili. Ne, ne, oni pozivaju zabludu. Kaže, nećemo sa ovom raspravljati. Napolje, kad se dozovete, kad dođete pameti, dođete. Kaže, hoćemo samo kuranski ajde da vam proučimo, ništa više. Znači, neće rasprava biti nešto od mene, kaže, iz Kur'ana. Kaže, od vas nećemo ni pola ajeta. I to je poznato. Govor Ali radijallahu anhu, to je ajet istine sa kojim ti želiš zabludu i tako dalje. Ono Haridži kad je. Uništiti taj opći autoritet. Da ti svoje muslimanski vođe gleda, pej, kaže, kakvi oni, kaže. Pide, jel'a. Kad je Allah zamijeni s gorima, onda ti opet neštima. Kaže, nisam mogao vjerovati da more gori doći. Allah te iskušao, došao gori. Hajde sad da vidim. I posebni autoriteti, babe. Nema babo, uticaja. Sine, šćeri, ovamo. Kaki, babo, kaže. Halali, babo, kaj, slušala sam te do 12. godine. I onda babo gubi autoritet. Zašto gubi autoritet? Pa sistem. Sve je vodi ka tome da bude samostalno. Da se osamostali. Da sa 16 godina stane pred babo i majku, kaže, hoću da se odvojim, našla sam sebi jarana. Šta? Kaže, našla sebi. Zajednički život. Kakav zajednički život? Kao ja te odhrani, ja te... Ne ima to veže, kaže, nikakve. Ja sam sad kao samostalan. I na taj način, kad se ova tri stuba jednoga društva sruše, izgubi se cijelo društvo. Jer ti onda više nemaš. Ti onda imaš ljudi, nisu ljudi. Oni izgledom su ljudi, sve je to lijepo, obuku se, namirišu se, srede, frizure, stave gel, sve je to, ali on nije čovjek. Izgubio je ljudskost. Plastika. Vidjeli ste ove sad životinje što prave ove plastične? Isto sa 20 metara kontaš jelen. Ali ne pomjera se kontaš, a plastika. Isti. Nema duše. Nema srca. Ti njega zoveš. Ah, babu, ovamo. Ne čuje te on. Džabom mu pričaš. Srušena ova tri stuba. Zato je na nama da se trudimo maksimalno da sačuvamo ove stubove.
Jer budite ubijeđeni, ako nam se uspije uvući crv koji će nam pojesti ova tri stuba, a to je moguće u svakoj kući, zaboravimo za sreću u porodičnom životu. A čovjek koji nije sretan u svojoj kući, Allaha mi, ne može biti sretan nigdje. Ni na poslu, ni s braćom, ni u džami, ni sa sestrama, ni na druženju. Nema sreće. On je kaharan. Ti njemu ne vidiš na čehri da je on raspoložen. Zašto? Kuća bela je. Jer on zna kad se vrati kući, tu je rasulo. I on nije sretan. Allah Đalešanuhu kaže: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Od njegovih ajeta, dokaza, je i taj da je od vas samih načinio, stvorio vaše druge, vaše supruge, da se uz njih smirite. Kad uđeš u kuću, zatvoriš kućna vrata. Ah, merak, ko kahva ona jutarnja. Ha? I bolje od toga. Miriše sve fino, uređeno sistem. Ko košnica. Sve se zna, one male pčelice šta rade, one velike matica. Svako ima svoje kretanje, svoj rad, svoje zadatke, svoje obaveze i svoje počasti. I na taj način, koliko god belaja bilo vani, koliko god posao bio težak, koliko god dan bio dug, pun iskušenja, kad se zatvore kućna vrata, porodica kako treba, sve odlazi. Sve odlazi. Međutim, ako je suprotno, ovamo kaže, mašala, kaže, dobro, dobar posao imam, lahak mi je, kaže, posao, 8 sati, kad sjedi malo kompjuterčić, dobro, nakon, kaže, s braćom, hvala Allahu, se družim, nama svaki mogu da obavim kako treba, kaže, odmah posle posla uzmem, kaže, odem u negdje u restoran s braćom, kahu, dokasno, dođem kući, kaj malo odspavamo, super bi. A porodica? Kaže, nema od porodice ništa. Pa ti, brate, bježiš od svoje stvarnosti. Dokad ćeš bježat? Do onog momenta kad ti sin te ovako uzme za rukav i kaže, babo, rock and roll. Šta? Kaže, muzika. Hoću da budem kaj mafijaš. Kakav te crni mafijaš, kaže, ja te u Mekte vodio kod dijete. Kaže, ej, babo, BMW sad. Ja već kaj mogu da sebi zaradim platu, prve pare legnu. A kaj, ne može onda čeka, nije sa burli, 16-17 godina, krv, ri, kad ću ja zaradi BMW. Ode ja, kaže, ima drugi, kratki relacije, ima ova relacija, a ima ova. Pa šta ću raditi? Pa kaj, pridruđi se drugim iskusnim mafijašima, malo ih, kaže, za hizmeti mi, kupem BMW-a. Za 2 godine, babo stao prema tabutu i klanja dženazu. Šta je bilo? Nekoga u koliko sina. Allah rahmetelje, halas, izgubio si dijete. Što si ga izgubio? Sve ti je bilo preče od tvoje porodice. Din islam, šarijat, naša ova prelijepa vjera, je u tolikoj mjeri se pobrinula da se sačuva porodica muslimanska kako ni jedna vjera prije se nije. Nijedan šarijat se nije toliko obazro na pojedinosti u porodičnom životu kao što je Kur'an i Kerim i sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Pa nam je dao nekoliko principa. Da bi jedna porodica funkcionisala kako treba, prvi stup funkcionisanja funkcije jedne zdrave porodice jeste da funkcioniše između supružnika. Da muž i žena imaju dobre relacije. Jer u većini slučajeva, ili 99 ili 100%, nisu djeca izvor problema, nego su roditelji. Pa onda tek djeca to naslijede. Pa je onda šerijat suzio maksimalno prostor za razvod braka. Tako da, kad dođu probleme, kada čak supruga postane neposlušan svojem mužu, nije izlaz u razvodu braka. Nego je islam, prije svega Kur'an i Kerim, a i sunnet Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, i sve ono što dolazi ispod ajeta i hadisa kao smjernice, došle su da ti kažu ne razvod, nego 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tako dalje. Hamkela. Pa onda imamo
postepenost kod savjetovanja supruga. Pa imamo onda pomirenje, gdje Kur'an i Kerim oživljava jednu instituciju tahkima, da se zove neko iz porodice muža, a neko iz porodice žene koji imaju problema, i da oni zajedničkim snagama, ako žele da ih pomire, da idu u tom smjeru da se oni ne razvedu. Iako znači šta? Kada prođu sve metode odgoja i žena i dalje ne sluša muža, i dalje muž ne želi da živi sa ženom i želi da je razvede, Kur'an i Kerim ne dozvoljava razvod, nego kaže, sačekaj, opet ima još jedna metoda, oživljavamo instituciju tahkima, da se zovu rodbina sa jedne i sa druge strane, liusliha bejnehuma, da bi oni pomirili njih dvoje. Posvađali se. Nema, kaže, mi više ne vidimo zajednički život. Ne, idemo zajednički život. Kao što kaže uzvišeni, وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. I kaže, ako se vi plašite da će se oni rastaviti, pozovite nekoga iz njegove porodice, a drugog iz njene porodice, da bi oni bili sudije među njima, kako bi ih izmirili, da Allah dželešanuhu spusti svoj teufik i svoju dobrotu na njih, da oni ostanu u bračnoj vezi. Uistinu, Allah je onaj koji sve zna i koji obavješta. Sura Nisa. Zatim, i za starije brakove. Jeste li znali da jedno od mudrosti propisivanja višeženstva je i to da čovjek, ako izgubi ljubav prema ženi, ili kaže i ona i on, slušaj, ovo više ovako ne ide, ili ne želimo više djecu, ili toliko je žena stara i on star da ona više ne želi sa njim da ima intimni odnos, da je čovjeku dozvoljeno da dovede ili da oženi još jednu ženu, da bi ostavio prvu u braku. Jer inače, da nije dozvoljeno više ženstvo, on bi onda išao ka tome da razvede prvu da bi oženio drugu. Ali Allah dželešanuhu dao muslimanima, dozvolio im da žene više žena. Jedan od razloga je to da ostavi prvu ženu, da se ne razvede, da čak i kao što je došao čovjek od Omera radijallahu anhu i kaže, Omere, hoću da razvedem svoju ženu. Kaže, ne, neću je razvesti. Kaže, Omere, ne volim je. A rivajet je vjerodostojan. Omere, ja je ne volim. Kaže, zar, kaže, vejhak, teško tebi. Zar misliš da sve jedna kuća živi samo na ljubavi? Gdje, kaže, poštivanje supruge i osjećaj grijeha ako razvedeš je nakon toliko godina? Gdje, kaže, zar misliš da sve, kaže, porodice i sve kuće žive samo na ljubavi? Gdje je osjećaj, kaže, grijeha da je nakon toliko godina rodila ti troje djece, četvoro, petoro, šestoro, jedno, 20 godina u braku, žena više nije ona? Jer muškarci po svojoj prirodi, čak u 50-im, 60-im godinama, može da izgleda fit, ko momak, da trenira, da... Kod žena nije tako. Nakon porođaja, nakon što ona kao domaćica, znači, služi svojem mužu, svojoj djeci, nema toliko vremena da izlazi, da se miješa, i onda cijeli sistem je napravljen da ženi se suži, da ne može izaći na neko mjesto, fitness koji je odvojeno i tako dalje, da ona održava svoje tijelo kao muškarac. Onda Allah dželešanuhu je te hormone dao kod žena drugačije nego kao muškaraca. Jer čovjek je sposoban da u 60. godini i dalje mu rade svi hormoni u tijelu, kod žene nije tako. I onda većina muškaraca ili jedan dobar dio muškaraca rekli bi, slušaj, ti više ne možeš da služiš. Salam aleikum, razvodim se. Ne. Nego Islam kaže tada, ostavi je kao suprugu, poštuj je do kraja života, da inšallah i na ovome svijetu, a i u džennetu budete supružnici vječno, i da se i dalje volite i poštujete, ali tebi je dozvoljeno da dovedeš još jednu ženu. I to nikako nije na štetu žene, nego samo na njenu korist. Jer u suprotnom, koliko bi samo razvoda brakova bilo samo na ovoj tezi? Da nije toga.
I o tome Kur'an kaže: "Inni maratun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu khair." Ako se žena plaši da muž je odbija i da zbog njene starosti i nemogućnosti želi da je razvede, kaže, nije grijeh među njima da se dogovore. Šta znači da se dogovore? Da kaže, ostavi me u braku, ja ću, kaže, ostupiti od nekih svojih prava, nije problem oženit se, ali ja hoću da ti i dalje budem supruga. Hoću da i dalje ostanemo zajedno u zajednici, da živimo zajedno, da odgajamo svoju djecu, da se ne bi razveli. U sulhu hajr, kaže Allah dželešanu, i u pomirenju i u dogovoru je dobro. Također Allah dželešanuhu nas posjeća u jednom kuranskom ajetu da iako čovjek u svojoj supruzi vidi neke osobine koje su umrske, koje on ne želi da vidi kod njih, da pređe preko toga i da se prema njoj lijepo obhodi. I tu je Islam stavio također jednu tezu koja nas uči da čak i ako preziremo neke osobine kod svojih supruga ili one kod nas, da ipak ostanemo u bračnoj zajednici. Da ne potežemo za razvodom, kaže uzvišeni Allah: "Wa'ashiruhunna bil ma'ruf." I sa njima fino postupajte. "Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira." I onda Kur'an precizno kaže iako ih vi prezirete, koga vi njih, supruge, zbog čega supruge, zbog nekih poteza, zbog nekih osobina koje one imaju kod sebe. Ali Kur'an kaže njih u cijelosti zbog nekih samo osobina. Kaže, pa možda nešto kod njih prezirete, a Allah u tome dadne veliki hajr. Kako će Allah dati u tome neki veliki hajr? Kaže, tako što ćeš saburati tim njenim propustima i nakon određenog vremena ćeš vidjeti da će ona to promijeniti. Ili ti njeni potezi, ili njene osobine, karakteristike koje ti ne voliš kod nje, one će vremenom da izlape ako ti budeš strpljiv i ostaneš sa njom u braku i nećeš više toliko osjećat prema tome i krah ili neće ti biti mrske kao što su ti prije bile, pa ćeš onda zahvaljivati Allahu što si ostao sa tom ženom u braku. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je došlo u hadisu kod Muslima, kaže alejhi salatu vesselam: "Mu'min ne otjeruje mu'minku." Mu'min ne otjeruje mu'minku. "Wa in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Iako mu se, kaže, ne sviđa ili prezire jedan dio njenog ponašanja, kaže, u istinu postoji drugi dio koji mu se sviđa. Malo, zatvoriš oči, ovo prođe i onda dođu oni slatki trenuci. Pa te nasmije, pa te raspoloži, pa zna kako s tobom, pa zna ti, onaj, da ti nađe žicu, da ti pogodi aortu. A ovamo ima neke stvari koje se ne sviđaju. Pa lako, Allahu robe. Nešto se ne sviđa, ili danas ti se ne sviđa, sutra će se svidjeti. Tako je to. Dan za danom. Kako je na poslu? Pa ovo saburavamo, ne napustimo odmah posao. Čim prvi dan udario se čekićom ovdje, kao ja neću više ovdje da radim. Što? Kao udario se čekićom. Zabolilo me. Kad bi tako, onim nikad radio. Ali šta? Kaže, udario se čekićom, zamota ruku, fino malo otekne, kao slane obloge, dođeš kući, malo se hanovi, požališ kako malo dijete od 5 godina. Oj, kaže, udario sam se. Ali tamo kolega, on kao, ma ništa, kaže, šta? Dođe kući, plače. Sutra šta, na posao? Što, brate, na posao? Viš da koliko se udario? Kao, valja rad. Pa valja, kaže, u braku biti. I onda kažu islamski učenjaci, i ako dođe do tog momenta da se mora posegnuti za razvodom, kaže da se potegne samo za jednim razvodom. Jer razvod, jedan razvod i itekako može da ženu nauči pamet. I taj razvod se daje u čistoći. Nikad se ne daje toku mjesečnice. I onaj ko dadne talak, razvod braka svojoj ženi tokom mjesečnice, to je taj razvod, se je od novotarija u vjeri. Na jednoj strani džumhur uleme kaže da on se broji i računa se. Međutim, šejhul Islam Ibn Tejmije i njegov učenik Ibn Qayyim rahimahumullahu ta'ala kažu taj razvod braka se ne broji.
ako čovjek razvede svoju ženu tokom mjesečnice. Zbog čega? Jer kaže, mjesečnica kod žena pravi nervozu. I onda kaže, kad čovjek uđe sa njom u raspravu, pred sami razvod, jer neće niko pit kahu sa ženom, ujutro sve fino, crkuću ptice, sunce, ulazi kroz prozor, kaže, ženo, ja te razveo. To neće niko. Uvijek tu prije toga bude šta? Puca. Kaže, taj se razvod ne broji, jer kaže, ona je tada nervozna i onda ti kaže, odgovara i čak ti možda kaže, ma ništa, razvedim. I normalno tada su i, što kaže naš brat Mirsad, i tada su i ljudi nervozni. Međutim, tokom čistoće, žena je pribranija i muž je pribraniji i veće su mogućnosti da Allah Đelešanuhu, nakon što se posvađaju, dadne među njima da ponovo crkuću ptičice. Zbog čega? Zato što je žena čista i onda se može doći, znači, do tog kontakta koji u istinu među supružnicima pravi jednu atmosferu mira. I onda nazovete žena da traži savjet da li da se razvede od muža ili ne. I kaže, meni muž nije prišao u postelji 5 godina. I hoće srce da ti iskoči iz grudi, ne znaš šta da kažeš. Tu ne da nema više ljubavi. To su dva pokretna stuba. Ali onaj beton za visoke temperature, znači onaj preko 50, što ne puca ni kad dođe sunce na 50 stepeni. Znači onaj čvrsti, onaj što ne može iz njega izaći ne kap vode, nego zrra, onaj atom vode. To su dva suba koji hodaju kući jedan pored drugog, 5 godina. Puno Allahami muslimanskih kuća koji imaju problema. Kada saslušaš njihove probleme, njihovi problemi liče na svađu dvoje djece u obdaništu. To je, odgovorno tvrdim, 80% problema porodičnih između supružnika muslimana, njihovi problemi u kući su toliko smiješni kao dvoje djece od 3,5 godine kad se posvađaju. On je njoj nešto rekao. Pa on njoj kad je rekao, ona je to protumačila. Pa kad je protumačila, ona je njemu nešto rekla. Isto Allaha mi dvoje djece. Kad uđeš u srž, saslušaš ih, koji je njihov problem? Nema problema. Ne, uopšte nema. Ne možeš njihovom problemu, ne možeš dati naslov. Daj da ga nazovemo. Problem je isto u koje. Kaže, počeo kickboks trenirati, nakon pola godine naučio lovu kik i polomio je koljena. Dobro. Naslov je lomljenje koljena suprugi, to je naslov. Ili kaže, ne znam, dolazi kući pijan dolazi kući. Ovaj kaže, nema ga, ne znam, svu platu potroši, svu platu. Ovom problemu ne možeš naći naziv. Šta je? Oni se, isto ko malo dvoje djece, ovo je zamjerilo ovome, ovo ono, digli noseve i ne pričaju 7 dana. Šta je problem u osnovi? Kaže, nema problema. A što šutite? Kaže, ne znamo. Samo sližu ramenima i vježbaju ove trapeze ovdje. A šta je problem, Allahu robe? Ne, ne, ona malo treba svog ega da uzme, da ga malo, onaj balon, pšš, i on malo svog ega, da se to spusti. Allahu robe. Smiješno. Također, ponekad zna doći problem zbog dunjaluka. Mi hodamo, radimo, miješamo se. Nismo toliko vezani za TV. Žena počita dan kući. Malo ovaj kanal, malo onaj kanal, malo ovaj. Najnoviji mikser. Ona ima mikser kući, ali ovaj je došao i oni su na Photoshopu napravili da on bliješti. I neke zvukove pravi. Kažu, ono, ja hoću ovaj mikser. Ženska glava, 500 kruna, ne znam koliko, 1000. Imaš mikser. Ja hoću, kaže, ovaj svijetli. Ma ne svijetli, čovječe, čim ga mi skinemo s one police, on neće više svijetli, vidit ćeš, Allah. Jer on su tako napravili. Ja znate da su to metodologija prodavanja. I ima kolika količina svjetlosti treba da bude nad voćem. Kolika nad povrćem, kolika nad tehnologijom, kolika nad običnim stvarima. Ja znate to. U supermarketima, kakva da bude muzika. U kafićima, glasna. Začas popi, ajde te ne vidim da bi drugi mogao doći. U supermarketima, tiha, polako.
On tebe razlači. Što? Da, ti, da je glasna, ti ženo, požuri, ajmo, šta je, ma ubi me ovo, dozgo, boli me više glava, daj začastu. Ne, ne, on te polako tamo pozadni pusti mir, nema nigdje prozora da ti ne vidiš koliko sati, akšan prođe, akšan, kaže, ženo, klanjali nismo, Allah te uputio, 3 sata smo u supermarketu. Polako, kaj klanjat ćemo. Ona uzima, gleda ono, što? Oni su ti napravili atmosferu da ti kupiš mikser. Ti dođeš, kupiš mikser, kaže, eto, jel svijetli? Ne svijetli. I uzme i razbije ga. Evo vidiš kaj sad nikako ne radi. I onda 2 mjeseca ih nema nigdje. Zadnji miksera. Što? Reklama. Hoću ono, hoću ono. Džaba je, brate moj, svijeći te reklame, Allaho robe, nemoj, sramota je. Sramota je od metar i po musliman da ima ekran u kući. Nemojte. Znate zbog čega je sramota? Nije to sramota radi komšiluka, radi ovo, radi tebe, brate, jer izgubit ćeš tako porodicu. Izgubit ćeš sklad. A neće ni primijetiti. Jer on će mic po mic odgajati tvoju porodicu da samo gledaju one tamo. Svake 3 sekunde druga reklama. Druga. Pa ti ne mogu, ti, da si Bill Gates, ti ne mogu pratiti ono što oni izdaju. Samo bi morao plaćati. Allah vam dao svako dobro. Sačuvao naše porodice. I našu djecu. I ušli zajedno sa našim porodicama u dženecka prostranstva. Allah zabranio nama i našim porodcima ulazak u vatru. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum.